Kako je počelo, kako je nastavljeno, tako je i sada. Ni na jednoj utakmici, ni u jednoj sekundi nije bilo opuštanja, a trenuci uživanja sveli su se na sporadične, gotovo uzgredne događaje. I sada je tako, napeto, neizvesno, uzbudljivo. Postoji jedna razlika koja sve čini još težim. Ako je negde i moglo da se ustukne i nešto nadoknadi, to više nije moguće. Nema više nazad. Večeras je samo najbolje, dovoljno dobro. Dobrodošli na stadion Ljudski vrt, dom slovenačkog nacionalnog fudbalskog tima koji dočekuje reprezentaciju Srbije. Ovo je utakmica, deseta utakmica za ove timove u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2012. Poslednja u grupi C i utakmica koja će odlučiti hoće li na utakmice doigravanja u novembru reprezentacija Srbije ili Estonije. Slovenci nemaju šanse da se plasiraju u narednu fazu takmičenja, iako je to bila reprezentacija koja je igrala na svetskom prvenstvu 2010. kao najmanja zemlja koja je imala predstavnika na tom svetskom prvenstvu u Južnoj Africi prošle godine. Sudije su iz Belgije, a glavni je 45-godišnji Franke de Blekere, čovek koji se povlači iz međunarodne karijere krajem ove godine i moguće je da je ovo njegova poslednja međunarodna utakmica koju će voditi. Reprezentacija Slovenije je jako dobar tim, međutim ova ekipa je izgubila mogućnost za plasman na evropsko prvenstvo ili bar da ova utakmica nešto znači. U susretima koje su igrali kod kuće, naime, reprezentacija Slovenije izgubila 3 od 4 utakmice na svom terenu i taj susret sa Estonijom ih je izgleda najviše koštao. Što se tiče reprezentacija Srbije je na prethodna 3 susreta bez poraza, što je najduži niz bez poraza od kako reprezentaciju vodi selektor Vladimir Petrović. Prvi meč ovih timova u grupi je odigran pre otprilike godinu dana u Beogradu, završen je rezultatom 1-1. Dakle, na toj utakmici su strelci bili Žigić i Novaković, njih dvojice nema u
ovoj utakmici, a selektor Vladimir Petrović se odlučio za sastav Jorgačević, Vidić, Ivanović, Tošić, Stanković, Kolarov, Jovanović, Petrović, Ninković, Subotić i Mrđa. Nemanja Vidić igra prvu utakmicu posle gotovo 8 sedmica pauze. I partner je sa momkom kojem je bio idol u prethodnim godinama, sa Nevenom Subotićem. 11. put njih dvojica igraju zajedno u sastavu. I Dragan Mrđa, koji se vraća posle 8 meseci u reprezentaciju. S druge strane, za Slovence, Handanović, Brečko, Šuler, Cesar, Ljubjankić, Jokić, Kirm, Radosavljević, Bačinović, Vršić, Matavž. Za njih nema, kao što sam rekao, Novakovića. Na klupi je ostao sjajni Walter Birsa, kao i takođe poznati igrači poput Renea Krhina ili Slatka Dedića. Početni udarac izveli su reprezentativci Slovenije, koji igraju u beloj opremi i napadaju sa desne na levu stranu. Prekršaj Subotića, faul na Timu Matavžu, fudbaleru koji je letos prešao u PSV Eindhoven. Stadion nije ispunjen do poslednjeg mesta, a ima i značajan broj srpskih navijača. Loptu će u igru baciti Andraš Kirm. Pokušao je Dejan Stanković, Ninković, ka lopti je krenuo Jovanović, ispred njega ipak Radosavljević. Ninković pokušava da se izbori za loptu pored Radosavljevića, jednog od defanzivnih veznih igrača reprezentacije Slovenije. Kolarov napred ka Mrđi, Mrđa pored Šulera i Cesara, i malo da stigne do lopte, De Blekere svira prekršaj, ponovo. Na poziciji desnog beka u reprezentaciji Slovenije. Brečko. Još jednom, lopta za reprezentaciju Slovenije. Veliki broj prekida na ovom samom startu utakmice posle nepunih 90 sekundi igre. Zlatan Ljubjankić bi trebalo da bude najistureniji igrač reprezentacije Slovenije. Vrlo talentovan napadač. Lopta ponovo u kaznenom prostoru. Probali su, mislim, Matavž i Ljubjankić. Tošić napred ka Ninkoviću. De Blekere gleda šta se dešava u kaznenom prostoru. Dva igrača su podbočena tamo pred Jorgačevićem. To su Nemanja Vidić i Cesar, dva kapitena. Ovde, prilikom ove situacije, došlo je do sudara. Vidić je izbacio loptu glavom, a na njega naleteo Cesar. Nemanja Vidić je imao problem sa povredom lista na nozi, međutim, izgleda da je potpuno spreman za ovu utakmicu. Izdržao je maksimalno sve treninge od kako je došao u četvrtak, u reprezentaciju. Sada je pao Dejan Stanković posle starta, koji je načinio Dare Vršić. Vršić je lokalni igrač, momak iz Maribora i najbolji igrač najpoznatije slovenačke ekipe Maribora, koji igra kao domaćin na ovom stadionu. Pored lopte je Neven Subotić. Poslao je loptu Vidiću. Ninković je tu ispred. Pored njega Radosavljević. Subotić. Tošić. Mrđa. Vrlo bitno da nekoliko prvih dodavanja za Mrđu budu uspešne da bi stekao sigurnost. Ivanović je izgubio loptu. Napada Slovenije preko Kirma. Ljubjankić, pored njega je Vidić. Bačinović. Vršić. Radosavljević. Šuler. Prilazi Jovanović. Ljubjankić. Brečko. Ponovo Ljubjankić. Lopta se odbija od Nemanje Vidića. Mi smo uspeli da zadržimo loptu neko vreme i ponovo Slovenija iz prekida može da ubaci loptu pred gol koji brani Jorgačević. Ovo je već treći put da će Slovenci iz prekida pokušati da ubace loptu pred gol srpske reprezentacije. A nije prošlo ni 4 minuta. Lopta na drugu stativu. Niko od slovenačkih reprezentativaca nije očekivao loptu tamo gde ju je poslao Vršić. Jorgačević, ovo je osma uzastopna utakmica u kojoj brani, što u klubu, što u reprezentaciji, od utakmica u kojima je mogao da igra.
Loptu očekuju Petrović i Mrđa. Mrđa prebacuje napred ka Jovanoviću. Jokić, jedan od boljih evropskih golmana, brani gol reprezentacije Slovenije. To je Samir Handanović. Kolarov, Vidić, Ninković. Lopta će pripasti reprezentaciji Slovenije. Miloš Ninković na utakmici protiv Italije je tek drugi put u prethodnih 12 meseci odigrao kompletan meč. Govorimo o svim utakmicama. Lopta baš kod Ninkovića. Spretan je bio u ovom duelu, ali je lopta stigla do Brečka. Prilazi Petrović. Napred šalje loptu. Napred šalje loptu Radosavljević. Opet prekršaj srpskih igrača. Aleksandar Radosavljević. Na boku Kier. Kolarov je uzeo loptu. Jovanović. Uspeli su Slovenci da je preotmu, međutim imaju problem da počnu akciju. Vidjet ćete tokom utakmice nekoliko odlika igre u slovenačkoj reprezentaciji, tipično za njih oni napadaju najčešće po boku, tako i u ovom slučaju. De Blekere pokazuje da lopta pripada Jorgačeviću, dobio je Subotić duel sa Kirmom bez prekršaja. Sve vreme Vidić govori sa igračima kako da se kreću i gde da se postavljaju. Sada je Subotiću uputio još jedan savet. Nemen Subotić, koji na ovoj utakmici igra 28. put za reprezentaciju Srbije. Faul na Ivanoviću. Prekršaj načinio Pačinović. Trojica slovenačkih igrača koji su na ovoj utakmici dobila priliku da igraju u startnoj postavi, nemaju veliki broj nastupa i oni žele da se dokažu i nametnu za naredni ciklus kvalifikacija. Pačinović, Vršić i Matavž imaju ukupno manje od 30 mečeva. Upravo zato ne bi trebalo da čude ovi agresivni startovi tih fudbalera, pogotovo Pačinovića. Probao je Matavž, Vidić, Ninković, Petrović, ponovo Ninković. Petrović, Stanković, Ninković. Kolarov visoko, kao i Ivanović na drugoj strani. Vidić, Mrđa. Uspeo je da zadrži loptu, ponovo Vidić. Slobodan je Subotić. Deo utakmice u kojem je reprezentacija Srbije uspela da poveže nekoliko dodavanja. Subotić, lopta ka Mrđi na drugu stranu. Dobar prijem lopte, Mrđa. Izbacuje Handanović posle povratnog pasa Brečka. Dobar prvi pravi napad reprezentacije Srbije. Ovaj stadion prima praktično 13.000 gledalaca. Stanković, Petrović, Ninković, desno Slobodan Ivanović, lopta njemu u noge. Ispred njega je Kirm, Ivanović, Patošić, Radosavljević je blizu. Lopta za reprezentaciju Srbije. Patošić će ostaviti loptu Ivanoviću. Ninković je prišao. Radosavljević, Bačinović. Iako se čini da Ninković nije namerno igrao rukom, De Blekere pokazuje da lopta pripada domaćoj reprezentaciji. Cesar, Šuler, Brečko, njemu prilazi Ninković. Brečko. Imali su Slovenci višak na ovom delu terena i možda nije bilo opasno toliko da lopta stigne ovde do Matavža koji je bio najbliži, možda bi bilo opasnije da je došla do Kirma koji je bio tamo u kaznenom prostoru malo dalje. Jovanović, Kolarov. Kolarov gleda gde se nalaze Mrđa i Tošić. Češće smo na prošloj utakmici napadali po levoj strani gde je Kolarov, evo jednog njegovog izleta.
Vladimir Petrović nije vodio reprezentaciju Srbije na toj utakmici protiv Slovenije u Beogradu, što je bila prethodna utakmica u kojoj je reprezentaciju vodio formalno Radomir Antić. Ivanović, odlično. Bačinović. Brečko. Jovanović je tu ispred. Petrović. Prekršaj. Novi faul, ovog puta na Vršićem. Brečko. Vidić je pored Ljubjankića. Subotić ispred Kirma. Slovenci deluju opasnije do sada. Veći broj napada, veći broj lopti u kaznenom prostoru srpske reprezentacije i ponovo korner. Opet Vršić pored lopte. Ovo često Slovenci rade. Lopta je pogodila Stankovića posle udarca Kirma. Ivanović. Blekere tvrdi da nema faula. Petrović je imao na umu samo jednu stvar, da izbaci loptu što dalje. Evo udarca Kirma. I trenutak kad je lopta pogodila Dejana Stankovića. Cesar. Brečko. Ninković je uzeo loptu. Vidić. Prvi put na utakmici. Čuju se glasnije povici Srbija, Srbija. Brečko i Vršić. Uspeo je da prođe Ljubjankić, ali lopta ni do Matavža, ni do Kirma na drugoj strani. Ljubjankić igra jako dobro ove jeseni. Ovo je selektor Matijaš Kek, za kojeg mnogi tvrde da mu je ovo poslednja utakmica. Predsednik Fudbalske federacije Slovenije rekao da će njegov glas biti poznat i njegova odluka lično biti poznata posle ovog susreta, u zavisnosti od toga kako Slovenci budu igrali. Ninković, Jovanović, evo šanse! Kolarov je poslao loptu Mrđi. Mrđ je za sada spretan, ubacuje se ispred ili iza slovenačkih igrača i obe te akcije u kojima je Srbija imala kakav takav napad, bile su akcije u kojima je učestvovao Dragan Mrđa. Mrđ je imao problema sa povredom kolena, levog kolena, zbog čega je odsustvovao 8 meseci. Jedna od težih povreda, 8 meseci iz reprezentacije, a vratio se posle 5 meseci i nedelju dana, zahvaljujući intenzivnom treningu. Šuler, Bačinović, Kirm, probao Jokić. Za sada Slovenija napada uglavnom po desnoj strani, gde je Brečko. Lopta kod Tošića. Vrlo lepo ka Mrđi. Na drugoj strani je Jovanović, Mrđa i Šuler. Mislim da će biti korner, prvi za reprezentaciju Srbije. Opet bolji napad, i to preko Mrđe. Šuler je igrač koji često ume da svoju grešku ili slabu postavljanje nadoknadi brzinom. Iako važi za slovenačke centralne bekove da su nešto sporiji, Šuler nije fudbaler za kojeg se ne može reći da je brz. Ninković. Evo Mrđe! Ovo je bila najbolja prilika. Vidić. Prekršaj nad Ljubjankićem. Imali smo gol šansu. 14. minut. Mislim da je Mrđa čak dotakao loptu. Ova situacija nije toliko bitna koliko ono što se desilo nekoliko sekundi pre toga.
Slovenci pred golom reprezentacije Srbije. Vršić. Kirm. Ispred je Ivanović. Jokić. Petrović. Napred su Jovanović i Mrđa. Jovanović nije uspeo da spusti loptu Ninkoviću. Bačinović. Cesar. Vidite, gotovo sve lopte idu tu po boku. To je neka matrica po kojoj igra slovenačka reprezentacija. Prvi kapitan reprezentacije Slovenije je Koren, koji je suspendovan za ovaj susret zbog žutih kartona. Lopta kod Kolarova. U završnici imamo pet igrača. Jovanović, Stanković, sada se pridružuju i ostali. Tošić. Vidite kako je Tošić ušao u sredinu, samim tim i Ninković, pa ostao je prostor po krilima. Tamo je na levom Kolarov, Jovanović, evo šanse Petrović. I Jovanović, i Ninković, i Tošić uvukli su bočne igrače tu u sredinu, pa se otvorio prostor po krilima. Na levom je, kao što je već rečeno, bio Kolarov, lopta ka Radoslavu Petroviću, koji ima jako dobar udarac ovog puta ga izdao. Brečko, Radosavljević, Bačinović, Kirm ide levo, lopta kod Vršića, dobar Tošić, Ivanović, Stanković, Ninković, levo prolazi Kolarov, Jovanović je ispred, Mrđa odlazi na drugu stranu, Kolarov gleda gde je Mrđa, Kolarov ka Mrđi, evo šanse! Sedamnaesti minut. Taj period od 14. do 17. je period najbolje igre reprezentacije od starta meča. Ljubjankić. Ostavio je loptu Vršiću, oprostite, to je Matavž. Vidić. Jorgačević prihvatio je loptu desnom, a ispucao levom nogom. Rukom je igrao Jovanović, koji se izvinjava svima. Vršić, kasni igrači srpske reprezentacije. Udarac Vršića tek kao opomena. Subotić. Ivanović. Traži loptu Vidić. Ninković. Kolarov. Ninković. Stanković. Ivanović će prihvatiti tu loptu. Lepo. Pored njega Kirm. Tošić. Dobar napad. Prekršaj nad Zoranom Tošićem. Vrlo lep dupli pas. Tošić i Ivanović. Lopti prilazi Kolarov. Prekršaj je načinio Jokić. Lopti prilazi Kolarov. Napred odlazi Vidić. Subotić traži pomoć Ninkovića. Subotić i Ninković ostaju pozadi. Kolarov pored lopte. Jedan igrač u živom zidu. Kolarov. Vratila mu se lopta, sada će pokušati iz igre. Možda desnom nogom. Imam utisak da je želeo korner, ovo je bio start Vršića. Lopta kod Radosavljevića. Petrović. Pored njega Bačinović. Van terena lopta. Jovanovića nema u igri. Bar nema loptu u nogama.
De Blekire razgovara sa Dejanom Stankovićem. Ne znam o čemu se radi, ne znam koji je razlog tome. Kada je govorio o načinu na koji sudi, De Blekire je pričao o tome da nema nikakav problem sa tim da ga psuju igrači ili da razgovaraju s njim sve dok to ne vidi publika, kako mu to ne bi narušilo autoritet. Ali kaže da to zapamti i onda prvu grešku kazni čim može. Prvi naredni faul ili nešto slično. Sada je Vidić razgovarao sa De Blekireom. Opet prekid, opet iz prekida Slovenci prete. Vršić, Vidić, dobar u skoku, Kolarov izbacuje. Loptu će izgleda, činilo mi se da će do nje doći Mrđa. U svakom slučaju, ovim pokušajem izborio je aut za reprezentaciju Srbije. Tošić, Petrović, Stanković, Kolarov, Ninković, Vidić, Subotić, Ivanović. Uspeo je da probije spretno. Sudija je svirao aut za reprezentaciju Srbije posle ovog duela sa Kirmom. Prostite, ipak prekršaj. Ivanović. Vidić. Kolarov. Jovanović. Kolarov. Ninković. Desno Vidić. Ivanović. Subotić. Ivanović. Mrđa. Jokić ispucava loptu. Vidić je krenuo na nju. Petrović ga štiti. Lopta kod Jorgačevića. Stanković dolazi po loptu. Start ima Mataruža. Prekršaj na Dejanu Stankoviću. Prvi žuti karton na utakmici. Žuti karton Mataržu, dobar igrač. On je najbolji strelac slovenačke reprezentacije u ovim kvalifikacijama. Pet golova je postigao od 10 koliko su Slovenci dali u kvalifikacijama. Petrović, Subotić, Mrđa. Lopta se odbija od Kirma. Ivanović. Prilazi Tošić. Poslao je loptu tamo gde je sekund ranije bio Mrđa. Bačirović. Brečko. Šuler. Vidić. Šuler. Matavž. Sudija nije ni pomogao, ni odmogao reprezentaciji Slovenije, a prozreo je gde će lopta Kolarov. Ne može se reći da mu je sreća bila naklonjena, pa ponovo pripada Slovencima. Jokić, Radosavljević, Vršić, Bačirović, Radosavljević, sasvim desno Brečko, prilazi mu Kolarov. Tu je i Jovanović. Radosavljević. Bačinović, pa ponovo Brečko, posle dodavanja Šulera. Matavž, bio je tu pored njega Subotić, Kolarov do Ninkovića, Petrović. Lako je okrenuo dva igrača slovenačke reprezentacije, ali bi bilo lepo kada bi lopta malo brže išla i to napred. Paul Kirma. Već na polovini protivnika Ivanović. Traži loptu Mrđa. Tu je i Jovanović. Stanković. Petrović. Stanković. Kolarov. Petrović. Tošić. Ponovo Petrović. Ivanović.
Tošić. Pored njega Stanković, Jovanović, Tošić. Nije uspeo kroz sredinu. Jovanović pokazuje da je to bio prekršaj. De Blecker je tvrdi da nije. Bačinović. Slovenci ne iznose loptu tako sigurno ako postoji pritisak na zadnju liniju. U ovom trenutku on nije tako jak i tako silovit. Pa mogu da kombinuju igrači zadnjeg i veznog reda. Evo greške Cesara. Tošić. Nije bilo nedozvoljene pozicije. Tošić nije video Jovanovića koji je bio u nešto boljoj poziciji od Dragana Mrđe. Šuler iznosi loptu. Naša odbrana na nekih 30 metara od gola. Vršić. Kirm. Ivanović izbacuje. Pa iako je na početku utakmice delovalo kako je reprezentacija Srbije napravila brojne prekršaje, nekako imam utisak da se Vršiću dozvoljava previše prostora tu između dve linije. Brečko je koliko toliko zaustavljen. To je promena. Matavž, Jokić, Vršić, Cesar, Bačinović, pa Šuler. Deo meča u kojem nema prilika, u kojem nema udaraca ka golu rivala. Tako to traje već nekih skoro 10 minuta. Cesar. Handanović. Sve lopte na boku u principu i kada golman izbucava. Lopta kod Vršića. Vidić je izašao malo napred. Subotić. Pored njega je Kirm. Dobar Subotić. Čekao Kirma i dočekao moment da blokira njegov udarac. Andraš Kirm igra za Vislu iz Krakova. Više od 40 nastupa za reprezentaciju. Pogotovo u prethodnim sezonama, ali tome nešto kasnije. Brečko. Šuler. Faul Mrđe. Mrđe širi ruke i tvrdi da nije bio prekršaj. De Blecker je ovog puta nije pokazao žuti karton. Tamo imaju Slovenci loptu u kaznenom prostoru. Brečko. Mislim da je ovo Ljubjankić. Kada Ljubjankić izađe na bok, u tu prednju liniju upada Vršić. U svakom trenutku Slovenci u toj frontalnoj liniji imaju bar tri fudbalera. Ninković, lepo Stanković, lopta kod Jovanovića, ali malo igrača imamo napred, napadamo 3 na 4, sada Jovanović, gleda gde je Tošić, Jovanović, lopta ka Mrđi, nema nedozvoljene pozicije, Mrđi iza leđa, prolazi Kolarov, poslao mu je loptu dva igrača srpske reprezentacije u kaznenom prostoru, pa 3, evo šanse! Jovanović i Ninković, oni su bili blizu lopti, ni jedan ni drugi dovoljno da bi je zahvatio kako je želeo. Kolarov, centaršut. Opet smo zapretili ovde posle centaršuta. Miloš Ninković još nije postigao gol za reprezentaciju Srbije. Ovu utakmicu, s obzirom na veliki značaj koji ima za njih, prenosi nacionalna televizija Slovenije i čak se na jednom stadionu u Talinu prenosi meč na videobimu. Jovanović, Mrđa, Tošić,
Ivanović, Petrović, Tošić, primio je loptu, pobegao Kirmu, ispred je Mrđa, Tošić može da šutira levo i imao slobodnog Ninkovića. Ispao je jedan srpski igrač, Slovenci idu u napad, imaju 5 na 5. Lopta na bok, tamo bi trebalo da je Kirm, ispred njega Kolarov, na drugoj stativi bio je, mislim, Matavž. U nedozvoljenoj poziciji ipak. Slovenija teže igra protiv reprezentacija koje se zatvore. I oni su u principu tu ulogu outsidera pogotovo dobro iskoristili u nekim prethodnim kvalifikacijama. Na primer, prilikom plasmana na svetsko prvenstvo 2010. Tošić. Ivanović. Vidić, Ninković. Lopta ka Tošiću na bok. Prihvatio je loptu, ispred njega Jokić. Tošić ima nekoliko igrača srpske reprezentacije u kaznenom prostoru. Cesar izbacuje ispred Mrće. Ivanović će vratiti loptu u igru. Prilazi mu Zoran Tošić. Lopta ipak napred ka Ninkoviću. Bio je to start Vršića. Subotić spustio je loptu Kolarovu. Petrović. Ne može se reći baš da nismo imali dobre napade, čak naprotiv, nekoliko sasvim dobrih akcija, međutim, nemamo udarac u gol. Nemamo udarac u okvir gola i to nam je za sada problem. Bar u fazi napada. Subotić i Ivanović. Lopta je pobegla Ivanovića. Jokić će vratiti loptu u igru. Subotić. Bačinović. Jokić, Stanković, Ninković, Petrović. Vidić. Kolarov. Jovanović. Polazi pored Brečka. Ninković uočio je Kolarova, ali mu nije poslao loptu tamo gde je trebalo. Bačinović. Nema prekršaja. Ovo je treći put na utakmici, četvrti put na utakmici da se srpski igrači klizaju na terenu. Dva puta Stanković, jednom Ninković, jednom Mrđa. Nije isključeno da će biti promena obuće ili stavljanje dužih krampona vrlo brzo. Šuler. Cesar. Jokić. Slobodan ovde u sredini. Kirm. Vidić. Ispred Matavža. Jorgačević. Mrđa je krenuo na loptu kao i Cesar. Cesar ga je odgurnuo laktom. Jokić. Cesar. Radosavljević. Opet deo meča u kojem reprezentacija Slovenije ima više loptu u nogama. Šuler. Imam utisak da je Šuler igrač pogotovo na osnovu onoga što su govorili neki futboleri koji bolje poznaju njegovu igru. Lopta ka Jovanoviću koji je bio na dozvoljenoj poziciji. Da je Šuler ta slaba tačka koja može da se napadne u trenucima kada Slovenci kreću u napad. On je nekad preterano samouveren. Cesar. Jokić. Tiho na tribinama ljudskog vrta. Gotovo da se čuje svaki glas, da se razazna svaka reč. Ovo je udarac Bačinovića ka golu Jorgačevića. Slovenija je dala 10 golova u
tih devet utakmica koje su prethodile ovo i primila sedam, to je jedna od najboljih odbrana u kvalifikacijama. Teško, teško primaju gol. Petrović. Stanković. Cesar je izašao napred i uzeo loptu. Kirm. Vršić. Jokić. Kirm. Pačinović. Video je Vršića, ali video je i loptu. Video je gde će ona, Nemanja Vidić. Stanković. Petrović. Vidić. Ninković. Petrović voli da ekipa razmeni nekoliko dodavanja pre nego što se krene agresivnije ka golu protivnika. Opet srpski bekovi drže. Pogledajte koliko i Kolarov i Ivanović drže ove aut linije, što je vrlo bitno da bi razvukli slovenačku odbranu. Klizeći Jokića. Loptu će ukrasti Ninković, a nastaviti akciju Kolarov. Kolarov, evo prilike! Mrđa, lopta mu je prošla iza leđa, izbacio je Šuler. Prilazi Jovanović. Mrđa takođe. Lopta ka Mrđi, biće korner. S obzirom u kakvoj je situaciji bio Mrđa sa trojicom, četvoricom igrača, nije uopšte loš ishod ove akcije, udarac iz ugla za reprezentaciju Srbije. Mislim da je Jovanović ponovo razgovarao sa sudijom De Blekerom. Verujem da vam je poznata istorija njihovog odnosa. Pre dve godine, prilikom izlaska sa terena, Jovanović je oduševljen svojom igrom i time da je bio kapiten Standarda iz Liježa, poljubio De Blekera, što mu ovaj nije zamerio. Ninković izvodi drugi korner za reprezentaciju Srbije, lopta u deo terena gde je bio samo golman reprezentacije Slovenije. Samir Handanović, dobar prijatelj sa srpskim igračima koji su ili su igrali u Dinezeu sa Lukovićem i Dušanom Bastom. Lopta kod Vršića. Ljubjankić, pored njega je Vidić. Opet se kliza Dejan Stanković. Matavž, i on se okliznuo. Lopta kod Vršića, prilika za Sloveniju. Kirm. Bilo je razloga za strah posle ovog napada slovenačke reprezentacije. Ivanović je uzeo loptu. Tošić, pa Petrović, klizeći Radosavljevića. Napadamo 4 na 4. Lopta ka Jovanoviću. Jovanović ima šansu. Jovanović, klizeći De Blekere, ide ka beloj tački, izgleda da će Kek prilazi linijskom sudiji. Žuti karton Jovanoviću. Dugo je trčao ka tom mestu Jovanović. I ruku na srce, zaista jeste Brečko izbacio loptu ispred Jovanovića, ali Jovanović sigurno je pao zbog posledice tog starta. Ima neka sudijska teorija o tome da sudija pokazuje žuti karton često u situacijama kada želi da potvrdi svoju odluku. Ako postoji ikakva nedoumica, on je žutim kartonom nekako podvuče. Žuti karton Jovanoviću i s obzirom da na prošloj utakmici
moj podatak u vezi sa žutim kartonima nije bio tačan. Drugarski vam savjetujem da i ovaj prihvatite sa rezervom. Naravno, ovog puta nešto bolja provera. Jovanović će izostati sa prve naredne utakmice. Vidić. Radosavljević, lopta je pogodila Tošića. Tošić ide ka Cesaru, idu napred još dva srpska igrača, idu i Mrđa i Jovanović. Petrović je došao do Radosavljevića, pa Handanović prinuđen da ispucava loptu ka Ljubjankiću. Kolarov, Stanković, odnosi loptu Radosavljević. Slobodan je sada, s obzirom da je izleteo Kolarov, slobodan je tamo Ljubjankić. Lopta ka Timu Mataržu, lep start Subotića. Prilazi Mataržu Jokić. Jokić će centrirati iz prve na drugu stativu. Kolarov izbacuje loptu. Novi korner za reprezentaciju Slovenije. Završnica prvog dela susreta. Srbiji potrebna pobeda da bi išla u doigravanje. Novi korner za reprezentaciju Slovenije. Ovo bi trebalo da je treći za njih. Vršić ne žuri da ubaci loptu u igru. Opasni napadi i sa jedne i sa druge strane. Teško je u ovom momentu objektivno reći koja ekipa je imala bolje šanse. Vršić izvodi i ovaj prekid. Tri slovenačka reprezentativca u kaznenom prostoru. Matavž je poslednji igrao loptom. Samo jedna reprezentacija od 53 u kvalifikacijama je izvela više kornera od slovenačke. Ovo je Matavžov pokušaj u 42. minutu utakmice. Lopta kod Vidića. Vidić ka Mrđi. Šuler. Brečko, Stanković, Petrović, Vidić, Subotić, može napred, iza leđa mu je ostao Stanković, Ivanović, Jovanović, Tošić, Tošić ka Ninkoviću, Ninković je video gde je Kolarov, Kolarov ima vremena da se namesti na centaršut, četiri srpska igrača u kaznenom prostoru, Kolarov šutira, nadajući se da će neko da promeni smer lopti, to je uradio slovenački reprezentativac. Sada korner iza igrača u crvenim dresovima. Ninković će ubaciti loptu u igru. Subotić ostaje sa Kolarovim pozadi. Petrović, Ivanović, Vidić, Mrđa i Jovanović. To su srpski igrači pred golom Handanovića. Ninković. Prilika za popravni, vrlo brzo posle ovog prošlog kornera koji je izveo Miloš Ninković. Evo Vladimira Petrovića i klupe na kojoj su srpski igrači. Opet Ninković. Ivanović je krenuo, Handanović hvata loptu. Handanović gleda gde su saigrači. Ide Vršić napred, tamo u zadnju liniju, pokušavajući da stvori prednost dok se ne vrati Vidić, međutim Handanović nije imao vremena da ubaci loptu. Slovenci napadaju iz zadnje linije i počinju akciju od Cesara. Vidić bolji u skoku od Matavža, Ninković je spustio loptu Stankoviću, Kolarov će pokušati da stigne do lopte pre Ljubjankića. Ljubjankić i Šuler, saigrači Bojana Jorgačevića u belgijskom Gentu. Jovanović. Vidić krenuo je na loptu pre Matavža. Kolarov. Subotić. Tošić je u sredini.
Ivanović nije očekivao ovaj potez za Subotića. Mrđa će pokušati da te lopte, ali ona pripada slovenačkoj reprezentaciji. Jokić će vratiti loptu u igru. Subotić, nema prekršaja, Petrović, Didić. Petrović gleda Ivanovića, gleda Mrđu, Mrđa, Stanković, Ninković, licem se okrenuo, gleda gde je Kolarov. Nije uspeo loptu da pošalje Kolarovu. U prethodnom delu meča, bar po službenoj statistici, Slovenci su imali manje šuteva ka golu reprezentacije Srbije. Praktično svi ostali statistički podaci ujednačeni. Igraće se 60 sekundi zaustavnog vremena u prvoj polovini utakmice, koja odlučuje o tome da li će Srbija u doigravanje. Opet Vršić pored lopte. S obzirom na to da mu je ovo tek 10. utakmica, veliko poverenje ima Kek u njega, sve prekide izvodi ovaj fudbaler. Lopta očigledno direktno u kazneni prostor. Gol! Lopta je u poslednjim sekundama prvog poluvremena ušla u gol. Jedan-nula za reprezentaciju Slovenije, strelac Dare Vršić. Upala je jedna baklja sa tribine gde se nalaze slovenački navijači, najvatreniji navijači. Sudija je sada svirao kraj prvog poluvremena, njemu Petrović prigovara. I Kolarov prilazi, i Tošić i Petrović, s obzirom na to da su svi čekali da se ukloni ta baklja koja je pala na deo terena na kojem su bili Slovenci, ali nema ništa od tih prigovora, igrači sada kreću ka slačionici. Ispostavilo se da je presudno za ishod ovog dela utakmice bilo ono što se dogodilo u prethodnih 10 sekundi. Sve je jasno, sve ste videli, Vršić iz slobodnog udarca pogađa i sada je Srbiji potrebno da postigne dva gola da bi išla u doigravanje. Na poluvremenu Slovenija 1, Srbija 0. U prethodnom delu kvalifikacije u tih prošlih 9 utakmica, na veliku žalost Bojana Jorgačevića, eto taj gol je pao u tih završnih nekoliko sekundi. I eto kakav je fudbal, toliko surov i nemilosrdan. To je jedan od najboljih ljudi, od najboljih momaka, najupornijih. Dakle, zaista dobar tip. Ali eto, fudbal ne bira po dobroti, već izgleda po nekim drugim stvarima. A te druge stvari moraju da pokažu reprezentativci Srbije u ovih 45 minuta i preokrenu rezultat. Dakle, za Srbiju, kao i na startu, Jorgačević, Vidić, Ivanović, Tošić, Stanković, Kolarov, Jovanović, Petrović, Ninković, Subotić i Mrđa. Koliko vidim, nema promena ni u postavi reprezentacije Slovenije. Dakle, Handanović, Brečko, Šuler, Cesar, Ljubjankić, Jokić, Hirm, Radosavljević, Bačinović, Vršić i Matavž. U ovom delu utakmice Srbija napada sa desne na levu stranu. Subotić, Pavidić, Jorgačević, Jokić,
Ivanović. Jovanović je spustio loptu Ninkoviću. Petrović. Ivanović. Subotić. Mrđa je bio u duelu sa Cesarom. Šuler. Ljubjankić. U nedozvoljenoj poziciji. Dima Tavš. Slovenija je pobedila na jednoj od prethodnih šest utakmica. Jedini meč koji su dobili u tom periodu je utakmica sa Farskim ostrvima. Lopta ka Jovanoviću, stiže mu pred noge. Međutim, otišao je suviše u stranu da bi stigao do lopte. Evo šanse za Mrđu. Mrđu lopta pogađa u teme. Nesvestan gde se ona nalazila, nije mogao ni da zna gde će pasti i zato je propao ovaj napad reprezentacije Srbije posle samo minut i 17 sekundi od starta ovog dela susreta. Start Petrovića. Lopta kod Jokića. Kirm. Ljubjankić. Ninković, drži ga rukama Ljubjankić. Kako prolazi svaki sekund, tako je nestrpljenje i nervoza sve veća, ali utiske bi trebalo svoditi po okončanju utakmice. Stanković. Opet se odbija od Ljubjankića. Kao i od Matavža. Kolarov. Mrđa. Radosavljević. Kolarov. Vidić. Stanković. Napred ide Tošić. Tošić, pa Cesar ipak. Ivanović. Subotić. Uzeo je loptu Pačinović. Vršić, Šuler. Jokić. Šuler, Cesar. Jokić. Slovenci strpljivo, mirno. Rezultat im daje za pravo. Handanović. Lopta na Ljubjankića. I dalje je u polju i čak stiže do igrača slovenačke reprezentacije, do Vršića. Pored njega je Petrović. Jokić. Kirm je poslao loptu Kolarov. Vršić. Lopta na bok Ljubjankiću, ovaj je u nedozvoljenoj poziciji. Vidić. Ninković. Jovanović. Ninković. Desno Ivanović. Video ga je Ninković. Subotić. Vrlo brzo promena u reprezentaciji Srbije. Marko Pantilić skida trenerku i uskoro će na teren. Jokić. Stanković je uzeo loptu. Start Bačinovića. Novi žuti karton slovenačkim igračima. Stanković. Tošić. Bez prekršaja. Jokić uzima loptu. Slovenija u napadu. Loptu iznosi Vršić.
Hirm. Zadovoljan je ovim što je lopta njegove reprezentaciji pripala. Promena u reprezentaciji Srbije. Petrović izlazi iz igre. Petrović izlazi iz igre. Umesto njega Marko Panterić. Sada bi trebalo da igramo sa Panterićem i Mrđom u napadu. Panterić pokazuje Jovanoviću da ovde Slovenci pokušavaju da stvore šansu ubacujući loptu iz auta ka Kirmu. Panterić je pokazao Jovanoviću da ide malo iza njega. Dakle, da li će on igrati potpuno po levoj strani ili će se igrati u sistemu 4-3-3, vidjet će se brzo. Panterić će uz Mrđu biti najistureniji. Slovenija izvodi novi korner. Opet žele tu pomoćnu igru, u čemu ih onemogućava Zoran Tošić. Tošić pokazuje da bi to moralo da bude lučna linija za 9 metara i 15 centimetara. Na prvu stativu šalju loptu Slovenci, tamo je bio Stanković. Jovanović. Lopta ka Tošiću. Dva igrača naspram tri. Tošić ide napred, ispred njega Jokić. Tošić, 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 Tošić. Besan što nije dobio loptu Jovanović. Viče na Zorana Tošića. Lopta sada kod Stankovića. Ninković. Slovenija ima kontru. Kirm. Očekuje loptu Ljubjankić. Jorgačević. Jorgačević brzo ka Mrđi. Cesar. Bačinović. Kirm. Bačinović. Jokić. Vršić. Lopta se vraća Vršiću u noge. Desno je Ljubjankić. Mislim da je ofsajd. Subotić je, ako tako mogu da kažem, držao u ofsajdu Matavža dosta dugo. Video je gde se nalazi, gde je Ljubjankić. I zato nije želeo da priđe bliže ovom fudbaleru. Ninković. Lopta ka Panteliću, nema nedozvoljene pozicije. Cesar je opet zaostao. Panterić okrenuo se, evo ga već na doma kaznenog prostora, novi korner. Kakva god taktika je bila u planu za prvi deo utakmice, stvari moraju da se menjaju jer jednostavno bez poseda lopte mi ne možemo da uđemo u gol šansu, bar ne tako često, pogotovo što su nam potrebna dva gola. Tošić. Okrznuo je loptu, mislim, Matavž. Vršić ka Kirmu. Imaju Slovenci 2-2, Kirm. Kolarov je ipak izblokirao taj udarac. Slovenija će sada imati više prostora za kontru. Ovde su vrlo brzo stigli do prilike za šut. Kirm je prošao pored Subotića. Stigao je Kolarov. Novi korner za reprezentaciju Slovenije. Slovenački navijači sve raspoloženi. Kirm. Bačinović je prevario Jovanovića. Bačinović, nova šansa za Sloveniju. Stanković. Kirm. Pored njega Jovanović. Tu je došao i Ninković. Lopta se odbila. Najbliži je Panterić. Panterić desno ima Mrđu. Levo Tošića. Nismo uspeli u prvom naletu i dalje ima šansu za brz napad. Jovanović, pa Stanković, desno je Ivanović. Lopta ka Ivanoviću. Nije bila dovoljno dobra. Posle duže vremena klizeći start srpskih igrača na terenu. Vršić.
prošao je pored Ninkovića, dobar Subotić, Kolarov, Jovanović, Stanković, Ninković, Pantelić, sada je na drugom delu terena, Ninković, sprečio ga je, mislim, Bačinović, nema faula, Pantelić, pa Ivanović, na drugoj strani Jovanović, ispred njega Brečko. Ako se sećate, jedan od prvih napada bio je upravo pokušaj da se pošalje lopta iza leđa Brečku i to nije bila loša ideja. Promena u reprezentaciji Srbije, još jedna, umesto Milana Jovanovića, Miloš Krasić na terenu. Tošić prelazi na levu stranu, Krasić odlazi na desnu. Kolarov. Lopta u noge Vršiću. Pačinović, Brečko, Vidić, Subotić, Tošić, Brečko je ostao na zemlji, klizeći Tošića, ponovo Brečko, sada Slovenci imaju i malo sreće, te ničije lopte se odbijaju njima u noge, Ljubjankić ide napred, lopta je kod Matavža. Novi udarac ka golu Jorgačevića. Subotić. Atmosfera na stadionu Ljudski vrt sve bolja po domaće, sve lošija po goste. Nešto više od pola sata imamo da postignemo dva gola. Pantelić. Stigao je tu loptu. U kaznenom nekoliko srpskih igrača. Šuler. Lopta kod Kolarova. Tošić. Krasić. Cesar je mudro pustio tu loptu Kandanoviću. Slovenija kreće u kontru. I opet imaju kontru. Sada je vrlo opasno. Napadaju 5 na 4. Klizeći Kolarova. Uzeo je loptu Ivanović kao posledica tog dobrog starta Kolarova. Vidić. Ninković. Dugo je čekao na dodavanje. Ljubjankić je praktično predao loptu Stankoviću. Ivanović. Krasić. Ivanović. Stanković. Subotić. Vidić. Mrđa. Još jedno. Ivanović. Lopta daleko od srpskih igrača. Stići će do nje ipak Tošić. Brečko i Tošić. Brečko ipak izgubio taj duel. Tošić. Evo ga u kaznenom prostoru. Tošić. Pada Pantelić. Ni on nije mogao da šutira. Slovenija opet ide u kontru. Napadaju 4 na 4. Šuler. Ivanović uzima tu loptu. Sada mi imamo šansu da uzvratimo. Stanković. Traži loptu Krasić. Stanković. Lopta ka Mrđi. Nije uspeo on. Ninković će nastaviti akciju srpske reprezentacije. Ostali su ti igrači koji su malo pre bili u kaznenom. Lopta na drugu stranu. Krasić, brani Kandanović! Ako ništa drugo, konačno smo malo zapretili. Subotić. Sada se mešaju na tribinama glasovi Srbija i Slovenija. Ovo je centaršut Ninkovića i volej udarac Miloša Krasića. Jokić, Kirm, Vidić, ponovo Kirm, Ninković, Ivanović, Stanković, Subotić, Vidić, Stanković, Krasić, Pantelić, Krasić, u malo lopta ka Mrđi, Šuler,
Cesar. Lopta kod, mislim, Jokića. Ninković. Opet problemi. Slovenci brzo prelaze u napad. Vršić. Lopta ka Kirmu. Ivanović. Pa Matavž. Vršić. Čeka saigrače. Radosavljević. Ljubjankić se izvukao na bok. Napred ima Matavža. Opasno je! Matavž je simulirao penal, iako je za simulaciju žuti karton dobio Jovanović, ali to sada više. Stanković. Ninković. Kolarov. Lopta ka Mrđi, koji se izvukao na stranu. Pored njega je Šuler. Mrđa. Probaće po levoj strani. Korner. Šuler tvrdi da je, bio gol out. Novi udarac iz ugla za reprezentaciju Srbije. Ovo je situacija u kojoj je Matavž pokušao da iznudi penal. Promena izvođača prekida. Tošić će ubaciti loptu u igru. Subotić sada ide napred. Prvi put u ovakvoj situaciji. Tošić. Loptu je pogodio Pačinović. Vršić, možda najbolji igrač večeras, bar do sada. Pačinović, Jokić, Kolarov, Vidić, Ivanović. Tri puta glavom da bi lopta došla u bezbednu zonu. Dej Jorgačević. Malo igramo agresivnije, malo odlučnije. Jokić. Kir. Pačinović. Greška Pačinovića. Ovako, pritiskom na sredini terena, Italijani su napravili brojne šanse u utakmici koju su igrali sa Slovencima. Pantelić. Krasić. Otvara se Mrđa. Lopta kod Tošića. Evo šanse. Evo prilike. Pao je Kolarov penal! Pao je Kolarov, penal, dva igrača su krenula na njega, žuti karton Šuleru. Razgovor, ko će izvesti penal? Kolarov ili Mrđa? Kolarov uzima loptu. Evo te situacije, ovde su Cesar i Šuler bili pored lopte. Ninković je poslao loptu Kolarovu. Kolarov je udario tu stopalo, oprostite, Ljubjankić, izvinjavam se. Vidić dolazi do lopte, sada on namešta loptu. Nemanja Vidić namešta loptu za penal. Kandanović je uhvatio živu loptu. Jokić. Tošić. Mrđa. Lopta kod Brečka. Prekršaj na Tošiću, promena u reprezentaciji Slovenije. Iz igre izlazi Brečko. U igru će Branko Ilić. Takođe defanzivni fudbaler, član Lokomotive iz Moskve. Tošić je pored lopte. Kolarov, iz besa izgleda taj udarac, Stanković. Pačinović, Vidić je uzeo loptu, Subotić. Lopta sada kod Mrđe.
Šteta za ovaj malo slabiji prijem. Handanović. Vidić kreće ka lopti. Subotić. Lopta ka Mrđi. Handanović. Još jednom, 11-terac koji je izveo Vidić. Vidić 6 godina nije dao gol za reprezentaciju Srbije. Od novembra 2005. je utakmica sa Norveškom. Dva pogotka na sada od nacionalnog tima. Ivanović nije izbacio dobru loptu. Ona je sada kod Vršića. Levo je Jokić. Lopta kod Ljubjankića. Nastavlja se akcija slovenačke reprezentacije. Stanković. Udarac Vršića. Jorgačević. Ljubjankić. Kolarov. Pantelić, malo da produži tu loptu Tošića. Sredina drugog dela utakmice. Ilić je otišao baš na mesto na kojem je igrao Brečko. Subotić. Izbacio je loptu Ljubjankić. Kolarov. Ninković. Tošić. Stanković. Ivanović. Stanković. Ninković. Tošić. Ponovo Ninković. Pantelić traži loptu. Tošić. Pronašao je slobodan prostor. Tošić. On šutira! Udarac Tošića. Slovenija ima napad. Vršić. Jokić. Matarži napred. A na drugoj strani slobodan Ljubjankić. Tu je Kolarov. Ostao je na zemlji Ljubjankić, a Kolarov prigovara linijskom sudiji. Još jedna promena u reprezentaciji Slovenije. Umesto Bačinovića, Rene Krhin će na teren. Rene Krhin, još jedan od fudbalera koji je budućnost slovenačke reprezentacije. Peti nastup za njega. Iz Intera je otišao u Bolonju. Dobar znanac Dejana Stankovića. Opet Vršić pored lopte. Stanković. Krasić. Krao je loptu sada Ninković. 3 na 4, Ninković. Suviše po strani, suviše daleko lopta od Tošića. Oprostite od Dragana Mrđa. Tošić je bio na levoj strani. Nešto više od 20 minuta do kraja. Ljubjankić. Vidić. Subotić. Ivanović. Krasić. Lopta van igre. Uskoro i poslednja promena u reprezentaciji Srbije, na teren će Nenad Miljaš.
Radosavljević. Vršić. Jokić. Subotić najbliži lopti. Nenad Milijaš. Ivanović. Stanković. Vidić. Ninković. Vidić. Krasić. Stanković. Ivanović. Ponovo Stanković. Ninković. Vidić. Ninković. Pantelić se zagradio. Krasić. Nisu spretno to izbili, ali se lopta odbila Ivanović. Ninković je otišao na stranu. Ivanović. U nedozvoljenoj poziciji Matavš. Umesto Miloša Ninkovića u igru ulazi Nenad Milijaš. To je poslednja promena u reprezentaciji Srbije ove večeri. Vidić. Milijaš posle dodavanja Tošića. Kolarov. Mrđa. Kolarov. Jorgačević. Subotić. Vidić. Dosta dugo zadnja linija razmenjuje dodavanja. Petrović, oprostite, Pantelić nije prihvatio loptu. Ilić napred. Vidić. Tošić. Radosavljević. Vršić. Ilić. Krhin. Jokić. Ponovo Krhin. Krin. Ivanović. Mrđa. Milijaš. Lopta reprezentacije Slovenije. Oko 15 minuta. Oprostite, oko 20 minuta do kraja. Kolarov. Tošić. Krhin. Jokić. Vršić. Opet lopta kod njega. Klizno se Radosavljević, a Ivanović prihvatio loptu. Tošić ima prostora ispred sebe. Kolarov mu stiže s leve strane. Nema nikog po boku jer su svi ušli u sredinu. Milijaš. Ništa ovo ne valja. Ništa ovo nije dobro što mi igramo. Handanović polako. De Blekere ne opominje Handanovića. Paul Kolarova na Ljubjankiću. Ono što je zaista neuobičajeno, čisto eto uzgred, spiker poziva navijače da navijaju, to po pravilima nije dozvoljeno. Drugi ili treći put na utakmici. Promena u postavi, Vršić, verovatno večeras do ovog momenta najbolji igrač slovenačke reprezentacije, ustupio je mesto još jednom vrlo dobrom igraču, Valteru Birsi. Krhin, Birsa.
Ljubjankić. Lopta kod Birse. Krhin, Tošić, Milijaš, Krasić, 3 na 4, Krasić ide u sredinu, gleda gde je Pantelić. Pantelić traži priliku za šut, udarac Pantelića brani Handanović. Posle više od 10 minuta udarac u okvir gola Handanovića. Jokić. Matavž, sjajan prijem. Vidić. Korner, korner za reprezentaciju Slovenije. Matavž je iznudio udarac iz ugla. Kirm ide ka tom delu terena, dakle će ubaciti loptu u igru. Slovenci sada više vode računa odbrani, ostala su im 4 igrača pozadi. Mada, istini za volju, i 3 srpska fudbalera koja ih vezuju na tom delu terena. Jorgačević. Očekuje loptu Krasić, ona je ipak ka Milijašu, ali i on ima dobru poziciju. Kolarov je tu, Tošić na strani. Tošić ulazi u sredinu. Otvara se Mrđa. Lopta kod Mrđe, Mrđa, udarac, brani, evo šanse, Pantelić, 1-1! Ofsajd. O, ne! Udarac Dragana Mrđe. Handanović je odbio loptu. Pantelić je ćušnuo u mrežu, ali opet nedozvoljena pozicija. Handanović koristi svo vreme koje ima da ubaci loptu. Birsa, Ljubjankić, Kolarov. Kolarov. Zaustavljen Kirm. Lopta ponovo Slovencima ide u noge. Ljubjankić. Duel sa Kolarovim. Još jedan korner. Svaki minut bliže kraju, minut po minut dalje od evropskog prvenstva. Birsa. Opet ta pomoćna igra, Tošić pa Stanković. Ilić. Tošić. Milijaš. Mrđa. Krasić. Kirm. Krhin. Birsa. Matavž. Preusmerio je loptu na bok. Ljubjankić. Birsa udarac. Lopta od Subotića. Ponovo za reprezentaciju Slovenije. Birsa. Subotić. Pantelić napred. Mrđa. Krhin je pokupio loptu. Handanović. Ivanović. Ima vremena. Vidić. Lopta ka Panteliću. Zagradić je, pa je ona otišla u korner.
Ivanović traži od Krasića da sačeka dolazak najviših igrača u kazneni prostor slovenačke reprezentacije. Krasić. Krasić. Vidić. Milijaš pokušava. Bezuspešno. Kandanović još nije vratio u igru loptu. Kolarov. Pantelić. Pao na Šuleru. Ako je utakmica bila dogovorena, onda izgleda slovenački igrači ne znaju za to. Njima niko nije javio. Handanović napred. Kolarov. Milijaš. Cesar. Krasić. Ivanović. Milijaš. Kolarov. Lopta kroz čitav kazneni prostor na drugu stranu Krasiću. Krasić. Želeo je kroz noge da protuli loptu Jokiću. Ovaj se nije dao, pa izbacuje loptu van terena. 83. minut. Ivanović. Matavž. Vrlo lepo Birsa ka Matavžu, Vidić, Jorgačević. Zbacio loptu ovako daleko da bi dao vreme saigračima da se vrate nazad. Neki navijači, neki posetioci već napuštaju tribinu. Nije teško pogoditi na čiju su strane bili do ovog trenutka. Birsa, tu prvot. Nema živosti, nema energije, nema srčanosti u igri ove ekipe. Nema strasti, kao da nema želje, ali to se bar ne vidi. Krhin. Tošić. Krasić. Prolazi pored Krhina, ali se ovaj opet podmeće između lopte i gola. Krasić petom, Tošić nije mogao. Birsa. Ljubjankić otišao na desnu stranu ulaskom Birse. Ljubjankić. Krhin. Pored njega Stanković, Kirm. Proturio je loptu kroz noge Ivanoviću koji pravi faul. I sad Ivanović drži loptu. I tek ju je na nagovor Stankovića poslao tamo na mesto gde je bio prekršaj. Krhin. Šuler. Jokić. Kirm. Jokić. Vidić. Ivanović. Jorgačević. Lopta kod Tošića. Napred je Milijaš. Milijaš. Milijaš i dalje. Šutirao je. A nogu podmetnuo Ilić. Birsa. Prošao je pored Stankovića. Krhin.
Radosavljević. Ljubjankić. Slovenija i dalje ima više lopte u nogama. Lopta za reprezentaciju Srbije. Kolarov. Tošić. Pantelić. Milijaš. Ivanović. Krasić. Ponovo Ivanović. Stanković. Krasić. Mrđa. Stanković. Pantelić. Lopta se od Šulera odbila do njega. On je šalje ponovo tamo pred gol, gde je izbacio Cesar. 4,5 minuta do zaustavnog vremena. Tošić. Šuler. Vidić. Ivanović. Kirm ga prati. Milijaš. Lopta kod Handanovića. Subotić. Stanković. Handanović. Birsa. Na strani je Kirm. Subotić će pokušati da ga zaustavi. Birsa tamo na drugom delu terena. Matavš. Matavš šutira. Jorgačević. Samo četiri srpska igrača napred. Lopta je već kod slovenačkih fudbalera. Srpski fudbaleri gotovo da stoje na sredini terena. Milijaš. Pantelić. Krasić. Krasić. Pantelić. Stanković. Stanković. Večeras se Stanković izjednačio sa Savom Miloševićem po broju nastupa u reprezentaciji. Iako Srbija ne postigne dva gola u narednih nekoliko minuta, Stanković neće igrati takmičarsku utakmicu za Srbiju godinu dana. Ivanović. Lopta za reprezentaciju Srbije, 89. minut. Ostaje samo Kolarov pozadi. Krasić. Nije uspeo Pantelić. Kirm. Kolarov. Faul Kirma na Stankoviću. Krasić pogodio je Jokića. Krasić. Lopta daleko. Slovenačka reprezentacija, verovali li ne, večeras igra 20. utakmicu protiv reprezentacija iz bivše Jugoslavije. Nikada nisu pobedili ni jednu ekipu iz bivše Jugoslavije u prethodnih 19 mečeva. Večeras ih deli od prekida te tradicije samo nekoliko minuta u utakmici u kojoj nisu imali takmičarski motiv, ali su izgleda imali više motiva nego što je to moglo da se učini u prvi mah. Tošić. Kolarov. Izgubio je loptu od Ilića. 3 minuta zaostalog vremena. Ilić napred. Faul Stankovića. Stankovića.
Nema potrebe više za razgovor, ima 3 minuta do kraja utakmice, mi jurimo rezultat. Pored lopte Birsa. Vidić. Jorgačević. Subotić. Birsa. Vidić mu je za petama. Minut i po do kraja. Birsa. Ovo već dosta dugo deluje kao agonija kojoj bi mnogi morali i volili da vide kraj. Ljubjankić. Lopta je pogodila u ruku Subotića, koji je zaista nije imao nameru da igra rukom. Kolarov. Faul Pantelića. 50 sekundi. Kandanović. Birsa. Ljubjankić. Birsa pa Vidić. Kraj utakmice. I ovim zviždukom Frankija de Blekera se završava agonija koja je trajala otprilike 14 meseci od kad su počele kvalifikacije. Na neki način nastavljena je još od svetskog prvenstva godinu i po dana, mučnih godinu i po dana za reprezentaciju Srbije. Sve ono što može da se kaže u ovom momentu, mislim da ne postoje dovoljno odmerene reči za kritiku reprezentaciji koja nije uspela da ode na evropsko prvenstvo, koja nije iskoristila ni jednu priliku koja im se ukazala, u ovim kvalifikacijama. I koja je propustila i ovu u kojoj je odlučivala sama o svojoj sudbini, ali ni taj trenutak, ni tu mogućnost nisu uspeli da iskoriste. Slovenija ne samo da je uspela da ostane neporažena, već je savladala reprezentaciju Srbije u ovoj utakmici u kojoj su se borili za čast. I svaka im čast na tome. Dakle, težak neuspeh. Težak neuspeh. Ne znam. Ovo je stvarno... Znate šta? Teško je, stvarno je teško gledati i pričati u ovim trenucima i proživljavati sve ovo i trpeti sve ovo i biti u situaciji da po neki put navijate više za reprezentaciju i imate bolji osjećaj za reprezentaciju nego što možda imaju oni i da ih možda i precenjujemo. Možda je ovo naša prava slika i možda je ovo naša realnost koliko god nam se ne dopadala.
teško je naći, kao što sam rekao, prave reči. Ja ću pokušati da dovedem nekog od reprezentativaca. Mi imamo zakazano uključenje za 5 minuta tamo pored terena. Ukoliko neko bude želeo da dođe, ja ću se uključiti. Ukoliko ne bude želeo, mislim da stvarno nema potrebe i da je sve rečeno. Reprezentacija se posle ove utakmice vraća za Beograd avionom. Teško je ovo. Na kraju Srbija nije uspela da se kvalifikuje na evropsko prvenstvo i eto, to je to.